U okviru ove video lekcije demonstrirat ćemo izradu jednog jednostavnijeg use case dokumenta. Pomoću use case dokumenta u stvari definirate slučajeve upotrebe i ovaj dokument nosi vrlo veliki značaj u procesu izrade jednog softvera. Ovdje možete vidjeti jednu tabelu koja ima predefinisane elemente za izradu use case dokumenta. Tu i tamo ćete naći možda različite varijante ove tabele, ali ovdje su prikazane neke osnovne stvari koje su potrebne da bi se opisao jedan use case. U samom zaglavlju upisujete naziv use case-a, također identifikator, autora, datum. Od bitnih stavki gdje već konkretno govorite o tome ko radi sa određenom funkcionalnošću i kakvi su preduslovi i naravno osnovni tok, imate tu definisanog primarnog aktera, odnosno aktere sa kojima je u vezi. Kratak opis, tekstualni opis tog slučaja. Ovo sada što slijedi jesu, tako reći, najbitniji elementi use case dokumenta. Za početak tu su preduslovi gdje navodite šta je to neophodno da bude ispunjeno na nivou sistema da bi se uopšte mogao, znači, kompletirati taj naš use case, odnosno da se izvrši određena funkcionalnost. Nakon toga možemo vidjeti ovdje i rezultate ili post conditions, šta se dešava nakon uspješnog izvršenja vašeg use case, odnosno kako je to posljedice na sistem ostavlja. Ono što nosi, hajmo reći, najveću težinu ili najkonkretniju informaciju za developere, programere, onoga ko će kasnije implementirati ovu funkcionalnost, jeste osnovni tok događaja, gdje se tačno opisuju koraci, na koji način se implementira vaš use case i šta je sve potrebno da sistem ponudi korisniku, odnosno da korisnik unese u sistem, odabere i slično. Također tu postoje alternativni tokovi događaja, znači odstupanja od osnovnog toka događaja. Ako korisnik ima neki osnovni tok, znači osnovnu funkcionalnost, šta se to sve može desiti u međuvremenu i da on odstupi od tog toka događaja. I posljednja stavka jesu izuzeci, exception flows. U stvari to je ono nepredviđeno ponašanje sistema, najčešće su to greške pri unosu, upozorenja od strane sistema ili čak neke greške koje niste inicijalno predvidjeli. Nekada ćete zateći varijantu opisa dokumenta gdje su alternativni tok događaja i exception povezani kao jedna stavka. Tako da exception u stvari definišete kao jedan od alternativnih tokova za određeni korak ovog osnovnog toka događaja. Mi ćemo sada uraditi jedan opis sa ovim nekim osnovnim elementima za use case diagram, odnosno jedan slučaj korištenja sa use case diagrama koji smo izradili u prvom materijalu na temu modeliranja softverskih zahtjeva upotrebom use case diagrama. Kreirani diagram se nalazi u okviru projekta unutar alata Open Model Sphere. Za demonstraciju izrade use case dokumenta ćemo odabrati jedan od jednostavnijih slučajeva korištenja u kontekstu ovog zadatka koji smo mi ovdje imali. Upravitelj skladišta, dakle, bavi se evidencijom proizvoda, pa evo, uradit ćemo neki osnovni opis za početak i naravno dati komentare kako bi se taj opis mogao eventualno doraditi, kako biste stekli jasniju sliku šta sve može da uključi taj use case dokument. Za studente koji su pratili nastavu ranije, gdje smo koristili Power Designer, ovaj način implementacije, odnosno evidencije dokumenta će biti znatno drugačiji iz razloga što alat Open Model Sphere nema predviđene elemente unutar property sa slučaja korištenja kao što je to imao Power Designer. Pa ćemo mi iskoristiti jedan od polja, odnosno description, da definišemo ono što je neophodno. Ili eventualno možete koristiti ovaj note ako dobijete na ispitu, a to ćemo se naravno dogovoriti prije ispita, gdje ćete ovdje u okviru note-a definisati ono što se od vas traži za odgovarajući use case. Mi ćemo za opis upravo iskoristiti ovaj note, iako to možete postaviti unutar description polja određenog use case-a koji možete pronaći na propertiesu, znači evo recimo odaberete use case, otvorite properties i otvorite description i tu definišete osnovne stavke za use case dokument. Pomjerit ćemo malo aktera tako da imamo malo više prostora ovdje. I recimo prva stavka neka bude akteri koji su u komunikaciji sa ovim use case-om. U našem slučaju radi se samo o jednom akteru koji je ovdje i primarni, a to je upravitelj skladišta. Sljedeća stavka mogu da budu
preduslovi, kratak opis sada nećemo pisati, ajmo uzeti samo ove osnovne stvari. Koji to može biti preduslov da bi se mogao evidentirati proizvod? Preduslov na nivou sistema. Osnovni preduslov ovdje za sve use case-ove, obzirom da je ovo zaštićeni dio sistema, jeste da je korisnik prijavljen na sistem. Kako se ovdje radi o tačno određenoj ulozi korisnika, odnosno definisano je da upravitelj skladišta može da evidentira proizvode, samim tim možemo i u preduslovu navesti i takvo nešto, odnosno pod kojim tipom uloge je taj neko ko pristupa sistemu prijavljen da bi mogao evidentirati proizvode. Pa ćemo ovdje reći prijava na sistem pod ulogom, nazovimo je skladištar. Sljedeća stavka koju ćemo definisati jeste osnovni tok događaja. I recimo da ćemo to uraditi po nekim crticama. Navela sam ranije da evidencija može da sadrži izmjenu i brisanje pored unosa. Kada kažete evidencija, to vas prvo asocira na unos proizvoda, pa će naš osnovni tok događaja biti fokusiran samo na unos. Sada ću uraditi varijantu koja je najjednostavnija ovdje, bez ulaska u detalje koji nisu uključeni u tekst zadatka, a da vam demonstra na koji način možete napisati taj use case dokument. Recimo da je prvo što se dešava da se ispuni evidencija proizvoda jeste da korisnik odabire opciju za unos novog proizvoda. Bez obzira gdje se ta opcija nalazi, možda je to neki menu, možda je to neki link zavisnosti, znači od tipa aplikacije, tako da u svakom slučaju uvijek prvo definišete na koji način korisnik dolazi do te opcije. Sada nama nije bitno, odnosno ne znamo, nemamo informaciju toga kako je to sve organizovano, pa ćemo samo ovako generalno staviti da korisnik odabire opciju za unos novog proizvoda. Nakon toga sistem učitava specifične podatke ukoliko takvi postoje u sklopu tog proizvoda. Ja sada mogu ovdje da pretpostavim koji će to podaci biti unešeni za neki proizvod i recimo da pretpostavim da će biti predefinisan neki set kategorija za naše proizvode kako mi ne bismo definisali iznova svaki put kategorije, nego da nam sistem treba da ponudi neku listu tako da se kasnije bolje organizujemo u samom programu. Pa recimo neka to bude sljedeći korak. Sistem učitava listu kategorija. I onaj najvažniji dio jeste šta se to zahtjeva od samog krajnjeg korisnika da unese. I kažemo korisnik definiše sljedeće podatke. E sada navodite ovdje šta je to što korisnik unosi, a tiče se samog proizvoda. Pa recimo da idemo po nekim osnovnim elementima vezanim generalno za sve proizvode koji se prodaju danas, neka prvo bude odabir kategorije, obzirom da su kategorije već učitane, naglašavamo da se radi o odabiru. Također unosi se naziv, šifra, neka bude i cijena, prepoznate neke osnovne osobine svakog proizvoda, pa zašto ne i odabir fotografije. I recimo neka tu još bude napomena, s tim da napomena ne mora biti obavezno polje. Nakon što korisnik definiše podatke, on treba da potvrdi uneseno, tako da kažemo korisnik potvrđuje unos. I ako je sve prošlo kako treba, sistem pohranjuje podatke o novom proizvodu. Jasno da se radi o bazi podataka. Dakle, ovaj osnovni tok događaja koji je ovdje poprilično jednostavan i pojednostavljen podrazumijeva da je evidencija uspješno obavljena. Dakle, nema nepredviđenih situacija u osnovnom toku događaja. Pretpostavljamo da je sve ispravno i regularno urađeno. Redoslijed je malo drugačiji u odnosu na ono što ste vidjeli u tabeli, a idem nekim tokom kako bi to trebalo da ide kroz sistem. Pa recimo da ćemo sada definisati rezultate. Šta se dešava ako je uspješno sve izvršeno? Ako je sistem pohranio podatke o novom proizvodu, rezultat će biti da su podaci o proizvodu snimljeni u bazu podataka. S tim da u slučaju da imate određene specifičnosti gdje sistem recimo neke elemente generiše,
povezuje proizvode sa nekim drugim tabelama, stvara neku ponudu, ubacuje u katalog i slično. To također navedete ovdje unutar ovog dijela dokumenta. Sljedeća stavka neka bude alternativni tok. Alternativni tok bi se trebao odnositi na tačan korak osnovnog toka događaja. Iz tog razloga se ovaj osnovni tok događaja numeriše. Pa ćemo sada mi to i numerisati, posebno da naglasimo da je to neophodno uraditi. Ovo bi bio prvi korak, ovo bi bio drugi korak. Dakle, nemojte koristiti crtice, koristite uvijek brojeve. Kompletan treći korak se odnosi na sve ove stavke. Četvrti korak jeste potvrda unosa i peti da sistem pohranjuje podatke. E sada kada finišete alternativni tok, treba da se referencirate tačno na određeni korak osnovnog toka događaja. Pa recimo, u slučaju kada korisnik odabere opciju za unos novog proizvoda, to je ono što pretpostavljam da će uraditi prvo. Također, ako ste pretpostavili da evidencija proizvoda podrazumijeva i brisanje i izmjene, vi možete ovdje reći da se već u prvom koraku može odstupiti od ove opcije i da korisnik može da bira postojeći proizvod i mijenja podatke. Recimo, to bi bio jedan alternativni tok. Ajde, reći ćemo da postoji takav alternativni tok. S tim da mi ovdje nismo uključili pretragu, odnosno pregled svih proizvoda, što bi naravno trebalo, ali to bi mogao biti poseban use case. Da ne bismo dalje komplikovali, pojednostavit ćemo i reći ćemo ovako da je alternativni tok 1A, dakle korak 1 glavnog toka, osnovnog toka i opcija pod A. Korisnik bira izmjenu postojećeg proizvoda. Nećemo dalje detaljsati, recimo da ovo korisnika vodi na formu gdje se iščitavaju svi proizvodi, da on odabire i dalje vrši promjene. 1B, korisnik briše postojeći proizvod. Također nećemo ulaziti dalje u detalje ovog alternativnog toka. Pod 2 sistem učitava listu kategorija, alternativni tok za korak broj 2 bi mogao recimo biti da kategorija koja nama potrebna nedostaje i da korisnik želi da odmah sa ove forme direktno doda novu kategoriju. Ajde, definisat ćemo i ovaj alternativni tok, 2A, korisnik bira opciju za dodavanje nove kategorije i vi biste sada mogli tu navesti detaljnije korake kako sistem otvara formu ili pozvati se tačno na use case koji opisuje dodavanje kategorije, što u našem slučaju ne postoji, tako da to nećemo raditi. I ono što bismo još trebali definisati jeste exceptions, ako takvi postoje. Recimo da izuzetak može biti da nisu unešena sva polja koja su neophodna za unos proizvoda ili recimo da nije odabrana fotografija ispravnog formata, odnosno dokument, ili da veličina fotografije nije zadovoljena. Mi ćemo sada staviti nisu unešeni ispravni podaci. Neka to bude jedan exception. Fotografija ne zadovoljava predefinisane dimenzije. Pa morate određene elemente ponoviti. Vi unutar alternativnog toka također možete definisati u slučaju da se korisnik vraća na određeni korak i to naravno definišete ako ga sistem vrati ponovo na korak 1, na korak 2 i slično. Dakle, sve opcije su dozvoljene, samo se fokusirajte da osnovni tok događaja sadrži onaj uspješan tok unutar određenog use case-a i da ostale elemente regularno ispravno prepoznate. I što više detalja napišete, to je vaš use case dokument kvalitetniji i bolji za onog dizajnera, programera ili bilo koga ko će se kasnije baviti sa ovim. Općenito na ispitu, kada dobijete izradu use case dokumenta, to podrazumijeva ovu stavku preduslovi, osnovni tok, alternativni i rezultati. Najčešće to studenti rade, s tim da ovaj use case dokument ne nosi jako puno bodova, uvijek je do sada akcenat bio na samom dijagramu i na modeliranju i prepoznavanju funkcionalnih zahtjeva, odnosno mogućnosti softvera. Čisto demonstracije radi, ja ću vam pokazati jedan malo složeniji use case dokument koji sam preuzela sa interneta, a onako poprilično je kvalitetno urađen, pa da vidite kako se to može detaljno sve uraditi. Radi se o use case-u za
pohranu podataka o kontaktima. Evo ovdje piše vam use case name, record contact, znači sve na engleskom jeziku. Opet ponavljam, to sam preuzela. Također tu imate summary, osnovni opis šta se sve može uraditi sa tim kontaktom i pogledajte kako je detaljan ovaj osnovni tok događaja, gdje se čak opcije navode odmah direktno ovdje, obzirom da sistem već učitava korisnike i dalje korisnik bira, krajnji korisnik, mislim, onaj ko radi na sistemu, bira šta želi poduzeti u, recimo, koraku 2. Ovdje se navodi da sistem nudi korisniku na samom početku dvije opcije, gdje čak odmah imate opciju da napustite use case, tako da čak se i to navodi u ovim opisima. Dalje, koje se sve informacije prikazuju od strane sistema, mi smo recimo u tom slučaju čitavali kategorije, šta sve treba da bude uneseno, onda korisnik treba da definiše određene podatke, vidite da su koraci osnovnog toka događaja numerisani, a ovdje recimo koristi se drugi tip numeracije A, B, C, D, ovo su sva polja koja se definišu. Možete naravno ovo malo pročitati detaljnije. I alternativni tokovi ovdje se numerišu od jedinice. Ja ne praktikujem to tako raditi, nego numerišem u odnosu na korak glavnog toka, kako se znači definiše. Ako je alternativni tok vezan za drugi korak glavnog toka, onda je to 2A i slično. Jer vidite kako ovdje mora da navede. Ako je 1, 2, 3, onda definiše u tekstu add step 3, a da ste stavili 3A, to bi se odmah podrazumijevalo da se radi o trećem koraku osnovnog toka događaja. Također tu imate i exceptione definisane, znači šta su to izuzeci. Extension points, ovdje biste definisali proširenje, recimo extend tip veze, pa recimo na kojem mjestu se proširuje ovaj use case, a kada se radi o include tip veze, slobodno to možete ovdje ubaciti recimo u osnovni tok događaja. Ako se include, odnosno uključeni use case, izvršava u trećem koraku, vi se samo pozovete na opis tog use case-a i onda krajnji korisnik ovog use case dokumenta može da se prebaci na taj dokument koji se tiče tog posebnog use case-a i ispuni tu funkcionalnost, odnosno implementira. Ovdje su posebno, što je interesantno, posebno su izdvojene pretpostavke i preconditions, gdje su assumptions u stvari samo pretpostavke koje ne moraju biti ispunjene, a preconditions su u stvari preduslovi koji treba da budu ispunjeni da bi se ispunio use case. Mi ćemo se samo ovako fokusirati na preduslove, gdje mi najčešće i same pretpostavke ubacujemo u ovu stavku preduslovi. I na kraju postconditions. Primijetite da ovdje ne postoje strogi preduslovi i da je sve definisano kao pretpostavka, assumptions, gdje kaže prva pretpostavka, evo da vidimo, the user has appropriate privileges for working with contact information, znači da korisnik ima odgovarajuće privilegije. To znači da je prijavljen na sistem i da ima definisanu odgovarajuću ulogu, da su uneseni određeni podaci koji classifying code, znači nešto što mora biti već unešeno, pretpostavlja se u stvari da je unešeno u ovom slučaju, i također da su unešeni podaci o organizaciji koja se dodjeljuje ovom kontaktu, obzirom da se ovdje bira i organizacija, kao što mi definišemo kategoriju. Recimo, u našem opisu nismo rekli da je preduslov da su kategorije definisane, jer smo rekli da se alternativnim tokom mogu dodati u svakom momentu nove kategorije, tako da možete i tako implementirati. Sve zavisi od zahtjeva i onoga šta i kako je potrebno u određenoj funkcionalnosti. Ovdje su sada opisani ovi posebno, svaka od ovih stavki definisano je za šta se ona koristi. Ja ću vam postaviti na forum ovaj primjer use case dokumenta, obzirom da je jako dobro urađen i da je poprilično detaljan, a vidjeli ste kako se to može uklopiti i u naš primjer. Toliko u ovoj video lekciji.